dan najbolji. Peto pitanje, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh, kaže kako treba postupiti ispravno kada odemo na džumu namaz i prije samog farza zateknemo žematlije kako klanjaju sunet. Uzagled na filu. U jednoj knjizi sam prošao da u vrijeme Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bilo na file prije džumanskog farza. Ukoliko možete pojasniti ovo pitanje, jer sam primijetio da određena braća sjedi dok ne počne hudba, a zatim klanjaju farz sa džematom, Allah vas nagradio. Odgovor na ovo pitanje je baš tako kako je došlo u pitanju, a to je da to što je pročito u jednoj knjizi, da za vrijeme poslanika, Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bilo na file prije džumanskog farza. Znači, ne samo da nije tad bilo na file, nego inače, što se tiče džume, nije propisano da se klanja ono što je poznato kod nas u praksi, ili se klanjaju 4 rekata prije džume namaza. Za tako nešto nema ni jednog hadisa koji kazuju na to. Ono što je potvrđeno da se klanja prije hudbe, a to je da kada musliman dođe, uđe u džamiju, mustehab mu je, po nekim učenjacima čak i vađib, mustehab mu je, što je bliže na čemu džumhur učenjaka, da klanja 2 rekata, većina učenjaka tumači da je to tehijet od mešida, da klanja 2 rekata tehijet od mešida, pa onda tek sjedne. Na osnovu hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojim je došlo, jel, da ko od vas dođe da na džumu, da neka ne sjedne prije nego što klanja 2 rekata, u jednom hadisu, u drugom hadisu, kada je poslanik sada držao hudbu, došao je ashab i sjeo, pa on njemu rekao, jesi klanjao 2 rekata. U toku hudbe mu rekao, jesi klanjao 2 rekata, kada nisam ustan, kada je pa klanjao 2 rekata. Uglavnom, ta 2 hadisa ili više njih u različnim rivajetima govori o tome da je propisano, znači prije džume klanjati 2 rekata tehijetul mešćida, prije nego što se sjedi, ili ako čovjek zaboravi sjedni, pa onda poslije toga sjedi i ustani klanja. Došlo je također u drugim hadisima, da nema smetnje, došlo u drugim hadisima, da nema smetnje da se klanja opća na fila prije džume namaza, odnosno prije hutbe, da se znači klanja opća na fila, znači neko ako bi došao ranije prije hutbe, znači da klanja na filu koliko mu se otvori, koliko hoće, ali to je opća na fila, znači. Jer je došlo u jednom hadisu, vjerodostojnom, jel, da onaj ko dođe u mešćid prije džume namaza, ima taj sevap i kaže klanja koliko mu se, jel, otvori, koliko hoće, ima tu i tu i tu nagradu. Znači, ali to je opća nafila, ne ulazi u posebne potvrđene sunete. Znači, nema smetnje da klanja u tom periodu, kao i bilo kojem drugom periodu, osim ona zabranjena vremena kada je zabranjena klanjati nafila namaza. Uglavnom, znači, konkretno, znači, prije džumanskog farza nema potvrđeni i nepotvrđeni suneta osim 2 rekata tehijetul mešđida. A ispravno je, znači, u praksi kako bi trebalo praktikovati, a to je u stvari konkretno našim situacijama, našim džamijama, a to je da nije ispravno da se ustaje i da se klanja zajedno sa ljudima drugim koji klanjaju ta neka 4 rekata, jel? Nije ispravno, niti to treba pravdati, se oni da kaže, pa dobro, da ne bi ja bio izuzetak, jel? Pa ja zanijetim opću na filu, ja klanjam, ja uopće ne računam klanjam ono što oni klanjaju, nego ja klanjam nešto za sebe, da ne bi ja bio, jel, padao ljudima u oči zbog davi i razna druga filozofiranja, ne, nego baš obrnuto, treba sjediti i treba, ako neko priupita i ako se ukaže prilika, se kaže da nije potvrđeno da se klanjaju ta 4 rekata, ispravno je da se ne klanja ništa osim 2 rekata prilikom samog ulaska i dolaska u džamiju. Allah zna najbolje.